Počeo je šestonedeljni božićni post kojim se vernici Srpske pravoslavne i Ruske pravoslavne crkve, kao i Jerusalimska patrijaršija i Sveta Gora, pripremaju za praznovanje rođenja Isusa Hrista. Danas nam počinje blagosloveni post Sveta Četrdesetnica, Mala Četrdesetnica. Sveti oci ga nazivaju post po uzoru na Mojsijev post koji je postio 40 dana pre nego što se popeo na goru Sinaj i dobio zakon napisanim tablicama, a mi po uzoru na Mojsija i na mnoge druge starozavetne pravednike, mi postimo da bismo isto tako dobili, da bi nam se javila Bogo otkrivena reč Božija, Logos Božiji, Sin Božiji koji nam se rađa. Dakle, mi se pripremamo ne za pisani zakon, ne za tablice, ne za nešto veštastveno, nego da samoga Boga Logosa primimo u svoje biće, pripremajući se za taj susret. Post je prvi korak na putu spasenja, važan za duhovni i telesni život, vreme kada se pronalazi mera u svemu. Mi treperimo nad tom tajnom, nad tajnom silaska Boga u ovaj svet, jer da je bilo dovoljno samo da nam Bog oprosti odozgo, da nam oprosti greh, onda ne bi bilo potrebno da Sin Božji silazi u ovaj svet i da se mi pripremamo za njegov dolazak. Kako se često ističe, post bi trebalo da nauči čoveka suzdržavanju ne samo od masne hrane, već i od svega što udaljava od Boga, zlobe, uvreda, besa, nedoličnog ponašanja.